Dobroveče, poštovani gledaoci. Bosna i Hercegovina ulazi u novi krug krize. Crno na bijelo, gledate. Revizija tužbe BiH protiv Srbije podijelila podijeljenu Bosnu i Hercegovinu. Može li BiH bez novca MMF-a? Protesti poljoprivrednika u Republici Srpskoj. Revizija presude pred Međunarodnim sudom pravde u slučaju Bosne i Hercegovine protiv Srbije i dalje je glavna tema u BiH. Da li je zahtjev za reviziju kršenje Ustava Bosne i Hercegovine? Šta o tome kažu domaći političari, a šta kažu predstavnici međunarodne zajednice? Zahtjev za reviziju presude Međunarodnog suda pravde u Hagu u slučaju BiH protiv Srbije je predat. Učinili su to Sakip Softić, bivši agent BiH pred Međunarodnim sudom koji više nema legitimitet, i tim pravnika koje nije ovlastila ni jedna institucija BiH, već bošnjački član predsjedništva i nekoliko nevladinih organizacija. Da li će Međunarodni sud pravde prihvatiti zahtjev za reviziju, neće se znati uskoro, jer ta institucija radi po svojim pravilima i svojim tempom. U međuvremenu BiH je ušla u još jednu krizu. Da li će i kako raditi zajedničke institucije BiH? Da li je savjet ministara u tehničkom mandatu? Da li je u tehničkom mandatu i kako će se sve ovo odraziti na funkcionisanje institucija, to je zaista složeno pitanje i ostaje političkim partijama u narednom periodu da o tome diskutuju kako će institucije da funkcionišu. Ja jedino mogu da kažem da Srpska demokratska stranka, Savez za promjene ili rekao bih uopšte Republika Srpska nije kriva na bilo koji način za ovu krizu, mi je na bilo koji način nismo izazvali, ali s druge strane želim da kažem da mi nećemo bježati iz institucija, mi tu krizu nećemo produbljavati, naprosto nećemo ni blokirati institucije jer ne želimo da na neustavan čin mi odgovorimo neodgovorno i neustavno, a ako me pitate kako ćemo raditi, radit ćemo u interesu građana i sve ono što bude interesu građana i uopšte društva, tako ćemo se i ponašati. I dok način rada Savjeta ministara i Parlamentarne skupštine BiH još nije jasno definisan, predsjedništvo BiH je u blokadi. Predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić tvrdi da je bošnjački član Bakir Izetbegović napuštanjem vanredne sjednice predsjedništva uveo tu instituciju u krizu. Što se pisma tiče, ja ću odlučiti kad ću ga uputiti i bit ćete o tome obaviješteni i načinom kako ću ga uputiti. Ja ću morati imati posebnog izaslanika, jer niko nije kritikovao potez gospodina Izetbegovića, koji je ambasador iz reda bošnjačkog naroda, zabranio da prenose bilo kakva pisma oficijalnim predstavnicima institucija Bosne i Hercegovine. Nisam čuo kritiku ni jednu tog poteza, zato ću morati slati izaslanika. Tako će se krize prevazići, prosto nisam ja napustio sjednicu predsjedništva, to morate pitati gospodina Izetbegovića. Nisam ja bojkotovao rad predsjedništva odlučivanje, da bi ja objašnjavao šta je bojkot. To morate pitati moje kolege. Kad vidim šta nude, onda ću moći reći svoj stav. Dok ne kažu šta je izlaz, ja koji nisam kreirao problem, nemam namjeru da nudim izlaz. Vlada izlaz treba da ponude oni koji su ga kreirali. Neverovatna je stvar šta se ovih dana događa, pa i medijski. To je prosto neverovatno koliko se teze obrću. Svi govore kako ja kao izdajem Bosne i Hercegovine, branim Srbiju, ja ni riječi nisam rekao o tome. Ja sam stalno govorio o načinu donošenja odluka. A ja sam juče tražio da se odluke vrate u institucije. A gospodin Izetbegović ih je izvukao opet iz institucija. A juče je bio rizik, moglo se desiti 2:1. Da dva člana glasaju za podizanje revizije i da se dobije legalitet. Ja prosto ne znam koja je ovo vrsta političke sljepila koja se pravi gdje se stvari potpuno obrću. Kvazi intelektualci koji brane Bosnu i Hercegovinu, pa valjda bi trebalo da podrže moj zahtjev da se o reviziji raspravlja. Pa valjda bi ja, kao čovjek koji predstavljam Bosnu i Hercegovinu, trebao da znam koji su argumenti. Pa valjda bi ja, kao neko ko u ovom trenutku predstavlja Bosnu i Hercegovinu, trebao da budem zatražen, da se zatraži od mene šta mislim. Ništa se od toga nije desilo. Ja ovdje branim princip odlučivanja i prosto ne znam šta sam to konkretno uradio ili šta sam trebao uraditi pa da ispunim želje
onih koji me kritikuju. Da nas lijepo kažem da. Da nas lijepo kažem da. Izvinite, ali to nikad neću dok radim ovaj posao. Dakle, ovdje se stvar potpuno obrnula, mediji se podijelili, narodi su se značajno povjerili, niko nikog ne sluša, svako traži samo svoje argumente i mislim da smo mi ušli u dosta ozbiljnu krizu. Za krizu u kojoj se danas nalazi BiH, mnogi, osim Bakira Izetbegovića, optužuju i nekadašnjeg srpskog člana predsjedništva Živka Radišića. Naime, on je 4. oktobra 2002. godine na sjednici predsjedništva, na kojoj se glasalo o imenovanju Sakiba Softića za agenta BiH pred Međunarodnim sudom pravde, odbio da se izjasni, dok su druga dva člana, bošnjački Beris Belkić i hrvatski Jozo Križanović, glasali za. Zašto je Živko Radišić, tadašnji predsjednik Socijalističke partije Republike Srpske i kadar koalicije Slogan, na čijem je čelu bio Milorad Dodik, odbio da se izjasni umjesto da glasa protiv i pokrene mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa? Iz neznanja, nezainteresovanosti ili nečeg trećeg, sada je sasvim svejedno, jer danas trpimo posljedice takve odluke. Upravo na tu odluku, koja navodno nije ni objavljena u službenom glasniku, svo vrijeme se poziva Bakir Izetbegović po pitanju zahtjeva za reviziju presude, odnosno legitimiteta Safeta Softića. Raniji saziv predsjedništva BiH su donijeli sve relevantne odluke u odnosu na proces pred sudom pravde, uključujući odluku od 4. oktobra 2002. godine, kojim je imenovan agent sa ovlaštenjem da preduzme sve pravne radnje pred sudom, dakle i one koje se odnose na reviziju. I nije bilo potrebe da se na novo iste odluke donose. U javnosti se u posljednjim sedmicama pokušava stvoriti slika da je revizija jednostrano pokrenuta od strane bošnjačkih predstavnika, od bošnjačke politike, od strane jedne trećine predsjedništva, odnosno mene i tako dalje. To nije tačno. Revizija presude je dio procesa koji je pokrenut prije 23 godine od tadašnjeg saziva ovog predsjedništva. Agent je imenovan prije 15 godina. Te odluke nikada nisu povučene niti promijenjene. Mi vidimo stvari ovako kako vidimo i smatramo da će to potvrditi jedini koji je nadležan da to potvrdi, odnosno sud pravde u Hagu. Sva strategija, gospodine Izetbegović, se i vodi na tome da je, zahvaljujući toj odluci iz te 2002. godine, gospodin Softić je autorizovan da može da radi praktično šta hoće. Za mene, jasno sam rekao i njemu i javno više puta, nema legitimiteta da to radi. Taman i da gospodin Softić ima, a nema, vidjet ćete da nema, legitimitet da podnosi tu tužbu, ne može jedan čovjek sam, bez ikakvog stava organa, odlučivati o stvarima koje imaju duboke implikacije po unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini i odnose između država. Ko je pratio i ko prati rad Međunarodnog suda pravde, vidjet će da je svaki slučaj za reviziju podrazumijevao novu autorizaciju. Svojevremeno je gospodin Alija Izetbegović podnio zahtjev kao predsjedavajući predsjedništva bez odluka. Međunarodni sud pravde je tražio mišljenje koja je njegova pozicija od UN-a, Ujedinjenih nacija. Ujedinjene nacije su rekli da je za njih predsjedavajući predsjedništva suveren jedne države i da njegov stav treba poštovati. Ja sam sad predsjedavajući Bosne i Hercegovine, predsjedništva. Moj stav je da nije bilo odluke i ako će sud poštovati pravo, već to je dovoljno. Da ne govorim ovim drugim argumentima koje sam imao. Ja očekujem da će se Međunarodni sud pravne jasno izjasniti da tu tražit će stav ne pojedinca, nego organa. Vidjet ćete. I vratit se stvar na ono što sam ja od početka govorio. Ali dobro, treba imati jako puno živaca i snage i vidjeti da sam u pravu u ovom slučaju. Nemoguće je u uslovima revizije, to je vanredni pravni lijek. Svi koji se bave pravom znaju da za takav slučaj mora postojati nova autorizacija. I saglasnost strana o tome, prije svega one koja podnosi zahtjev. Mislim da tako sud u Hagu odlučiti neće. Ako tako odluči, ja što odluku prihvatiti, naravno, kao i svaku odluku suda i smatrat ću da nije pravično postupio, ali evo, pričekajmo da donese odluku. Mislim da ona neće ići u tom smjeru.
U kojem god smjeru išla odluka Međunarodnog suda pravde, na nju će se čekati mjesecima. Za to vrijeme odnosi u BiH, ali i regionu, bit će na ivici, ne daj Bože, sukoba. Iako je prilikom najave podnošenja zahtjeva za reviziju presude Bakir Izetbegović jasno rekao da je svjestan da to može izazvati najveću postdejtonsku krizu u BiH i regionu, sada pere ruke od odgovornosti za krizu i sve prebacuje na druge. Optuženi smo za izazivanje krize u BiH i u regionu. Radi se o klasičnoj zamjeni teza. Krizu u odnosima zemalja i naroda su izazvali oni koji su izvršili agresiju na BiH, počinili zločine koji su kulminirali genocidom, oni koji su zatim genocid negirali, koji rehabilitiraju presuđene ratne zločince, nazivaju po njima studentske domove, dodjeljuju im odlikovanja. Revizija se odnosi na utvrđivanje istine o događajima koji su se desili prije više od 2 decenije i za koje odgovornost nosi tadašnji režim predvođen Slobodanom Miloševićem. Stoga je zaista začuđujuće solidarisanje i poistovjećivanje današnje vlasti u Srbiji, a naročito današnje vlasti u RS sa onima na koje se proces zaista odnosi. Kakve odnose predstavnik bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini očekuje sa Srbijom posle ovog poteza za koji je evidentno da se sa njim ne slažu ni pripadnici hrvatskog naroda, ni srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, da međunarodna zajednica koja ima običaj da podrži skoro svaki potez protiv Srbije, posebno protiv Srbije iz nekog drugog perioda, sada nema reči kojima bi opravdala ovu akciju. Ono što je za nas suštinski problem, ono o čemu niko ne govori i ono što plašim se malo ko želi da razume na celom Zapadnom Balkanu i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, to je činjenica da su ovim naši odnosi vraćeni 25 ili 22 godine unazad, i da i ono malo poverenje što smo uspeli da izgradimo kroz bezbrojne sastanke i mnogo razgovora, nekada su ti razgovori bili takvi, bar ne s naše strane, ali sam to mogao da osetim, da bi ljudi u Evropi i svetu mogli da vide kako nešto radimo na pomirenju i uspostavljanju poverenja. Danas je jasno da toga nema, jer ako želite da podignete tužbu protiv susedne zemlje za nešto što vam je jasno da ne možete da dobijete, a istovremeno imate 1.200.000 Srba u Bosni i Hercegovini, za koje vam je također jasno da ni na koji način se sa tim neće saglasiti, onda to pokazuje koliko su duboki, koliko su suštinski, kako su temeljni naši problemi. Mene sama tužba, ponovit ću to još jednom, apsolutno ne zanima, jer sam uvjeren da će se vrlo brzo pokazati da ona nije bila legitimna. Mene zanimaju načini odlučivanja unutar Bosne i Hercegovine, paralelizmi, vaninstitucionalno djelovanje. Moja poruka za unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine jeste da moramo ići ka relaksaciji stanja, na smanjivanju postojećih tenzija. Moraju se usijane glave ohladiti, a što se tiče regionalne saradnje, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine će sigurno nastaviti saradnju sa vladom Srbije. Mi smo prvi susjedi, mi smo usmjereni jedni na druge i ne možemo naravno živjeti jedni bez drugih. Nakon dugo vremena o svemu je javno progovorila i takozvana međunarodna zajednica. Ambasadori Upravnog odbora Savjeta za provođenje mira nakon sjednice u saopštenju koje su podržale sve zemlje članice Savjeta osim Turske izrazili su zabrinutost zbog ozbiljne političke situacije do koje je u BiH došlo kao rezultat inicijative da se podnese zahtjev za reviziju presude Međunarodnog suda pravde po tužbi BiH protiv Srbije. Ambasadori PIK-a su zabrinuti zbog mogućih posljedica koje taj zahtjev može imati na funkcionisanje zajedničkih institucija BiH. Smatraju da svi politički lideri treba da se uzdrže od jednostranih poteza i vrate principima kompromisa, dijaloga i konsenzusa pri donošenju odluka, kao i poštovanju ustava, institucija i vladavine prava. Vlada Republike Srpske je u problemu. S jedne strane opasnost od raskidanja aranžmana sa MMF-om, a sa druge strane prijetnja štrajkovima. Vlast je primorana da smišlja nove alternative. Jedna je već spremna. Novo zaduženje emisijom obveznica.
Ne radi institucija plus na ispunjavanje zahtjeva. Jednako je raskid kreditnog aranžmana sa MMF-om. U BiH je sve više političkih kriza i to je direktno uticalo da se isplata naredne tranše od 155 miliona maraka dovede u pitanje. Zapelo je u Federaciji BiH i Savjetu ministara. Pet uslova nije ispunjeno. Zakoni o akcizama, osiguranju depozita, odluka o ograničavanju novog zapošljavanja, restrukturisanje preduzeća Telekom BiH i HT Mostar. U vladi Federacije BiH uvjeravaju da će obaveze uskoro biti ispunjene. Kabinet Željke Cvijanović je bio ažurniji. Ispunjeno je sve što je traženo. Ipak sve dok je federacija kočničar, novcu se ne trebaju nadati. Ono što znam iz razgovora kad sam bila u Vašingtonu prošli put i kad sam razgovarala jeste da se stavlja zaista veliki znak pitanja na cijeli taj aranžman. Zašto? Zato što je proteklo puno vremena i ne povlačeći određene tranše, naravno da je uvijek postoji mogućnost da bord direktora kaže zbog čega mi ne bismo promijenili određene uslove, s obzirom da ovim ljudima očito ne treba novac kad nisu u stanju ni da ga povuku. Dakle, to može da znači redefinisanje aranžmana i možda bude vrlo realna prijetnja ili mogućnost te vrste da se tako nešto desi, recimo u aprilu, ako do tada ne budu riješene sve ove stvari. Socijalni, privredni i ekonomski napredak, sve to je pod nikad većim znakom pitanja. Privreda na koljenima, a ekonomsko okruženje loše za strane investitore. Vlast u Srpskoj priznaje da bi bez novca stranih kreditora redovno finansiranje budžetskih obaveza bilo otežano. Alternativa postoji, ali bit će skuplja. Za očekivati je neki vid dugoročnih obveznica, budući također da imamo i viša kapitala u Bosni i Hercegovini, dakle Centralna banka vodi politiku takvu da banke jedva čekaju da ulože novac u javni sektor, budući da je sektor stanovništva i privreda u nekoj vrsti zatiše. Tako da prva moguća alternativa je domaći finansijski sektor. Upravo su se ovakve prognoze i dogodile. Republika Srpska zadužit će se novom emisijom obveznica za još 35 miliona maraka na aukciji zakazanoj za 13. mart. Prije toga Republika Srpska planira da se zaduži za 10 miliona maraka putem trezorskih zapisa na aukciji koja je zakazana za 9. mart. Novac MMF-a je najjeftiniji na tržištu koji mi možemo dobiti. U svakom slučaju postoji alternativa, ali svaka alternativa mimo MMF-a je skuplja. Dakle, svako zaduživanje koje ne podrazumijeva MMF je skuplje i koštaće nas više, znači bit će više kamata. Trend zaduživanja na tržištu kapitala vlada će vjerovatno nastaviti i u narednom periodu, budući da je aranžman sa MMF-om potpuno neizvjestan. Dugovi se gomilaju, novca nedostaje, radnici prijete štrajkovima. Željezničari su među prvima. U doboju 3. marta zakazana je protestna šetnja od željezničke stanice do uprave preduzeća. Zahtjevi jasni, plate, doprinosi, topli obrok bez dana kašnjenja. Prvo program zbrinjavanja viška radnika, pa tek onda sistematizacija. Treći zahtjev je da preduzeće poštuje isplatu izvršnih presuda, jer poslije toga dolazi do dodatnih troškova koje su opterećenje za preduzeće. I četvrti zahtjev je da se podhitno pokrene odgovornost i smjena odgovornih ljudi za stanje na željeznicama. Ukoliko od protesta ne bude vajde, željezničari najavljuju sljedeći potez – štrajk glađu. Sve to nije mnogo zabrinulo ni rukovodstvo, ani resorno ministarstvo. I jedni i drugi poručuju da štrajk neće riješiti ništa jer novca jednostavno nema, a otpuštanja mora biti. Mislim da i pozivam i radnike i sindikate da ne proizvode takva dejstva, jer ni mi ni oni ništa sa tim postići nećemo. Obaveze koje su nastale prema radnicima mi ih priznajemo. Da smo imali sredstava, isplatili bih, a sad radimo na tome uz pomoć Svjetske banke i podršku vlade da obezbijedimo sredstva i imamo sigurnu, iskrenu namjeru da se sve obaveze prema radnicima izmire. Jeste predviđeno 500 radnika otpuštanja, a kroz period završetka restrukturiranja koji je dugotrajan proces i koji ide i do 10 godina, da u svakoj narednoj godini se vrši smanjenje radnika od 0,8 do 1% dok se ne dođe do cifre od 1000 radnika. Optimalno po našoj procjeni je da na Zrenjaninu bude zaposleno 220 radnika po ovom trenutnom stanju kako jeste. Protest pred zgradom vlade najavili su i u Banjalučkom odboru Udruženja invalida. Razlog – kašnjenje decembarskog i januarskog dodatka za tuđu njegu i pomoć. Nedugo nakon upozorenja, vlada je negdje pronašla novac. Od protesta se odustalo. Za sada, invalidi traže da se dodatak isplaćuje najkasnije do 20. za prethodni mjesec. Mi ćemo i dalje pratiti razvoj situacije i naša želja zaista da u buduće tuđa njega bude redovnija i da se isplaćuje mjesec za mjesec onako kako je to
teklo i kako se razvijalo u prethodnom periodu. Kolika su bila dugovanja? Nisu ona nešto bila drastična, ali je činjenica da je decembarska isplaćana tek u februar, onda da smo bili mirni, ne znam kako bi se dalje razvijela situacija, na međutim, evo, što je bilo, bilo je, mi smo to morali da tako reagujemo, da ne bi to prešlo i otišlo na neko veće dugovanje. Dug za decembar je bio oko 2 miliona maraka. U Republici Srpskoj pravo na dodatak za tuđu njegu i pomoć ima oko 24.000 korisnika, a u Banja Luci oko 4.000. Prva kategorija prima 166 maraka, a druga 83 marke. U susjednoj Srbiji je to otprilike 440 maraka, u Federaciji 403 marke, a da ne govorim zemlje Evropske unije da je to puno više i da moramo na neki način usklađivati ova prava sa pravima koja imaju i radnici. Iznosi mizerni u poređenju sa zemljama u okruženju, ali opet kasne. O povećanju onda da se i ne priča, još manje nada. Za mjesečni dodatak pola novca izdvaja vlada, pola lokalne zajednice. Pojedini sa isplatom svog dijela kasne i po godinu dana. Radi se o licima koja su u zaista teškoj situaciji i što se tiče financija, materijalnih i liječenja i tako dalje, tako da njima mnogo znači ovaj iznos koji se isplati na vrijeme, jer zaista teško je posuđivati danas i oni na to računaju do kraja mjeseca da izmirete neke svoje obaveze, svoje potrebe osnovne. Protestovali su i medicinari, poljoprivrednici, ali i prosvjetari. Plate, doprinosi, razne naknade, sve se to duguje. Vlast je u konstantnom financijskom problemu. Novca je sve manje, problema sve više. Buđenje nezadovoljnih započelo je među poljoprivrednicima, kojima vlada Republike Srpske za prošlu godinu duguje 41 milion maraka, a za prva dva mjeseca ove godine još 12 miliona. Na proteste su se odlučili, jer obećanjima resornog ministra više ne vjeruju, a brine ih i izjava premijerke da vlada novca nema. Nekoliko stotina poljoprivrednika iz Republike Srpske sa mehanizacijom okupilo se na dionici autoputa u Čatrnji kod Gradiške kako bi iskazali svoje nezadovoljstvo zbog kašnjenja u isplati podsticaja. Nadam se da će biti bolje. Odakle ste, šta proizvodite? Iz Dubce, mlijeko, proizvodnja mlijeka. Kako su vaše iskustva s podsticajima? Da sad vam isplaćaju? Pa bilo je dobro, sad je zaštekalo pravo, sad su problemi, jebi na sve strane. Moralo bi se nešto vratiti, barem na staro stanje. Pa za mlijeko, krave imam, mlijeko znači proizvodimo. Krastavce smo prošle godine sijali, tako da nisam ni to isplatio, smo radili preko neke firme dole, muslimanske, valjda. Tako da nam nisu ni platili to. Tako da, rad tog smo došli to. Prije sam prodao svinje prije 15 godina po 3,5. A sad ne mogu ni po 2,5. Pa dokle će to dotrati, te seljake. Pa kaže, zašto mladi bježe iz sela? Zbog toga. Vidiš koliko se tu okuplo, to sve treba da živi na selu. A drugo jedno, koliko je danas okuplo se, toliko će iduće godine pola imanje. Upozoravajući na tešku situaciju u kojoj se nalaze, poljoprivrednici su ponovili zahtjeve. Isplata milijonskih dugovanja po osnovu podsticaja iz prošle godine u roku od mjesec dana, redovne isplate iz ove godine, povećanje agrarnog budžeta na 6% od ukupnog budžeta. Slušajte, crni djavoli, slušajte narod, nemojte mene. Nisam ja toliko bitan. I nisam apsolutno bitan. Mogu se baviti poljoprivredom, a i ne moram, na kraju sam radnog vijeka. Naši zahtjevi se mogu svesti u dvije rečenice, a to je prema vladi Republike Srpske isplata podsticaja, drugi zahtjev je usaglašavanje pravilnika sa pravilnikom u federaciji. Na tom pravilniku smo radili u ponedjeljak, mislimo da ga nismo završili i da treba ponovo sjesti i dalje rad na tom pravilniku, jer ono što je nama ponuđeno bilo je pogubno po poljoprivredu. Kada se tiče Sarajeva, gore je u pitanju vanjsko-trgovinski režim ili zaštita domaće proizvodnje. Ako ne znaju kako se to rade, nek odu u Hrvatsku.
ono što smo, na što akcenat glavni polažemo, a to je ponovljeno nebrojeno puta, ali evo osjećam dužnost da to moram i danas uraditi, to je dakle da prema savjetu ministara Bosne i Hercegovine neophodno zaštite domaće proizvodnje i uvođenje plavog dizela, neophodno zaštite domaće proizvodnje iz najjednostavnijeg razloga primjene adaptiranog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, koji će sigurno, apsolutno dokrajčiti poljoprivrednu proizvodnju u Bosni i Hercegovini, ukoliko zaista nešto se ne preduzme. S druge strane, prema vladi Republike Srpske, mi smo pokušali zaista biti x puta konstruktivan faktor, pokušali smo da obezbijedimo nekakav kompromis s njima i da ponudimo da za ovu godinu budžet bude svega 80 miliona. Nažalost, samo nam je rečeno kako od toga nema ništa, kako to nije realno, i mi smo zbog toga bili prinuđeni da podnesemo apelaciju Ustavnom sudu. Da pokažu dobru volju, vladi su dali novi rok od mjesec dana. U suprotnom, traže ostavke. Tražili smo ostavke na kraju ukoliko se zahtjevi koje smo danas uputili ovdje ne ispoštuju u najvažnijim crtama. Sve drugo je, većina tih zahtjeva su, ajde da kažemo, kozmetičke prirode koji se vrlo lako mogu odraditi, a suštinski zahtjevi su zaštita domaće proizvodnje i plavi dizel, odnosno povećanje agrarnog budžeta i pravilna raspodjela sredstava agrarnog budžeta. Mi smo onda dali rok od 30 dana, ukoliko oni nisu voljni da to sprovedu u djelo, da je najmoralnije što mogu da urade da se povuku sa tih pozicija i prepuste to onima koji žele i onima koji mogu da nešto konkretno učine u cilju očuvanja poljoprivredne proizvodnje. Mi ćemo sada pratiti pomno reakcije nadležnih kojima su ovi zahtjevi upućeni, a na organima upravljanja naših udruženja ćemo svakodnevno, tako reći, komunicirati i donositi odluke šta će biti naš sljedeći korak. Sigurno je da nećemo više skrštenih ruku posmatrati sve ovo i sigurno je da nakon isteka ovog roka ćemo preduzimati određene korake koji će ići u cilju spasa domaćeg agrara. A kada je u pitanju plavi dizel, neka se više ne brukaju. Ako misle sada da dižu naftu, a digli su je već na 2 marke u Republici Srpskoj, i ako će dignuti sad još akcize da bi ispunili uslove MMF-a, nafta će biti 2,5 marke, poskupit će je naftaši, mi ćemo plaćati naftu sa svim beneficijama u Republici Srpskoj, 2 marke, sa 2 marke ne možemo sijati. Znači, tražimo, ove 4 stvari su sada ključne, ali sve ono što je gospodin Marinković rekao, to je ono što se treba brzo, ali u hodu rešavati. U protekle 2 godine povrtlari Republike Srpske nisu dobili ništa i to više ne može tako, kaže Branko Mastalo, predsjednik granskog udruženja. 2015. 2016. povrtlari Republike Srpske nisu dobili ništa. Nisu dobili iz toga razloga što su sredstva pokradena. Pokradena su još 2014. kad je iz plana od 3 miliona ukradeno 1,5 milijuna, smanjena su znači na 1,5 milijuna za mehanizaciju, nije se moglo ispoštovati tada 30% onoliko koliko su oni rekli, već je to bilo 20%. Prošle godine 2016. ukrali su nam opet 700.000, tako da kad su tih 700.000 podijelili sa zahtjevima, mi smo dobili za mehanizaciju 8%. Tih 8% ne znači ništa, to znači da onaj koji je kupio neki traktor ili mehanizaciju može sa tih 8% da počasti komšije, prijatelje koji su došli da vide taj traktor koji je on kupio, znači svojim sredstvima, ali to nije nikakav posticaj, to nije nikakva pomoć. Znamo da se isto tako rečeno da smo za 2016. godinu imali za investicije 8%, a to ne znači ništa. Pravilnik za 2017. uopšte ne predviđa podsticaje za mehanizaciju niti za investicije, nastavlja Mastalo. Mi se povrtlari pitamo šta mi dobijamo. Mi ne dobijamo ništa, nismo dobili 2015. 2016. ništa, jer smo prvo pokradeni, a sada nije ni pravilnikom ni predviđeno.
Mi ne možemo takav pravilnik podržati. Jedino šta je ostala mjera, to je ostala za prodato povrće i ta je mjera bila 2.600.000 u 2015. i tu su nam ukrali milion i smanjili na 1.600.000, tako da u 2015. imali smo 15%, a sada su smanjili na 10%. Pitamo se da li, zato što je to do, vjerovatno će sljedeće godine opet ukrasti i onda će možda biti 0,00001% posticaj, a pitam se onda ko će to ići u takvu proizvodnju, a znamo kakva je 2016. godina. Vid Đukić, ratni vojni invalid i proizvođač rasadnog materijala iz Levče polja, kaže da je kasno shvatio to što je objavljeno u Službenom glasniku Republike Srpske. Mnogi ljudi su nabavili sjemena i sve ostalo, a šta da rade s tim, onaj kome da prodaju, na koji način. Sve ovo što nam je uvedeno sada, a da ne kažem, za one najmanje 70% ljudi je naši koji još nisu svjesni šta nam je donešeno sa tim. Nisu svjesni da je došlo do rasadnog materijala, prodaje po svojim opštinama. Mi smo jedna od najvećih opština koja proizvodi, znači mogli bi ga bacati samo onaj po cestama i po ulicama Gradiške. Tražimo i zahtijevamo od vlade Republike Srpske, pošto je stizanje rasadnog materijala, cvijeća i ostalih povrtlarskih stvari već došlo do tržišta, što prije i što hitnije da se razmotre ove stvari, a ne da se sjedi i slušaju samo naše priče ovdje koje samo pričamo za medije. I želio bi, što se tiče još svega, da kažem da stvarno, jel došlo je ljudi koji od sadnog materijala, koji ne mogu druge, ja kao ratni vojni invalid 23 godine na liječenju od tog sadnog materijala, možda je jedno nešto što mogu i da proizvodim. Drugo ne mogu ni da radim, a taj sadni materijal ako budem morao da ga bacam, nosit ću ga pred opštinu ili pred skupštinu. Poljoprivrednici su u prioritetu, ali osim tog obećanja iz vlade ništa konkretno ne stiže. Nezavisno od vlade Republike Srpske, kad je u pitanju na izvor za koji sam rekla da oni prioritetno će imati pravo da se odatle izmire kad su u pitanju dugovanja iz 2016. godine, a to je klirinški dug, prema onome što smo mi dobijali informacije, to je trebalo da se desi tokom februara, očito neće. Meni je žao što se opredjeljuju za tako nešto, ali imaju pravo. Ja mislim da mi u sektoru poljoprivrede moramo da povlačimo neke drugačije poteze. Prvo, naravno, da i mi puno urednije izvršavamo svoje obaveze u pogledu, dakle, posticaja koji su namijenjeni tom sektoru, ali isto tako i da napravimo određene druge aranžmane, dinamiku i oko izvršenja određenih obaveza po pitanju doprinosa i slično, koje se odnose, dakle, i na proizvođače. Kako su se okupili, tako su se poljoprivrednici i razišli mirno. Okupljanje je trajalo na dionici autoputa kod izlaza za Gradišku, koja se zapravo i ne koristi za saobraćaj. Iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je ranije saopšteno da ne prihvataju, kako su naveli, ultimatum koji su predstavnici Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača dali za isplatu podsticajnih sredstava za 2016. godinu i podsjećaju na to da vlada garantuje isplatu cjelokupnog duga. Nepisano je pravilo da je u političkim obračunima sve dozvoljeno. Međutim, kada se u pitanje dovodi opstanak dnevnog centra za omladinu sa poteškoćama u razvoju, kao što je to u Bileći, postavlja se pitanje gdje su granice i ko to dobija, a ko gubi u prljavim političkim igrama. Udruženje roditelja djece i omladine sa poteškoćama u razvoju Vedar Osmije iz Bileće nakon 13 godina postojanja nalazi se pred zatvaranjem. U nacrtu novog budžeta koji nije izglasan, za njih je planirano trostruko manje sredstava nego ranije, što će, kako tvrdi predsjednik Milenko Radmilović, dovesti u pitanje rad udruženja i dnevnog centra. Novčani grant koji je opština Bileća stavljala na raspolaganje ovom udruženju 2012. godine iznosio je 37.000 maraka, da bi prošle godine bio smanjen na 25.000, a sada prema nacrtu budžeta za 2017. planirano je 8.500. A da stvar u svemu bude još gora, Radmilović posebno ističe da se radi o političkom obračunu koji vodi SNSD protiv njega. Kada smo pregledali taj nacrt i vidjeli da je nama budžet smanjen za dodatnih 300% u odnosu na sva smanjenja koja su u proteklom periodu bila, tada smo shvatili upravo ono što smo sumnjali godinama, a to je da postoji obračun, ja hoću da kažem slobodno, mislim politički obračun prema meni lično. Nažalost, ti ljudi koji se obračunavaju sa mnom politički,
Oni misle da sam ja ovdje zaposlen, odnosno da imam bilo neka primanja iz ovoga budžeta udruženja. Ja ovdje radim potpuno volonterski, a uz to mogu da kažem da imam takvu nesreću u životu, da imam dijete bolesno i upravo zbog tog bolesnog djeteta davam sve od sebe da uzdignem i podignem ovaj dnevni centar gdje mogu sva djeca sa teritorije opštine Bileća da borave u neko realno radno vrijeme od 7 do 15 časova. Čitavo ovo vrijeme od koje na vlasti, odnosno od 12. godine izborom novog načelnika gospodina Aleksića i njegove skupštinske većine na čelu sa SNSD-om, obračuni su počeli istoga dana. Kada su oni došli na vlast, odnosno kada su zauzeli skupštinsku većinu zajedno sa načelnikom, tadašnji budžet ovoga dnevnog centra, odnosno udruženja zajedno sa dnevnim centrom je iznosio 37.000 maraka. U međuvremenu učinili su sve da to odmah smanje na 30, pa na 25. U međuvremenu vodila se velika polemika i zahtjevi, molbe i od načelnika opštine i od narodnog poslanika gospodina Vukovića da se primi na obavljanje pripravničkog rada jedna žena za koju će oni da izmire obaveze troškova, što sam naravno prihvatio samo iz tog razloga što sam smatrao da pokušam, pošto sam vidio već tada da su krenuli da nas već tada zatvore. Prihvatio sam to uz sva obećanja da će oni da izmire obaveze za tu ženu. Kako je vrijeme teklo, vidio sam da oni ne preduzimaju ništa, nego nažalost čak i svake sljedeće godine smanjuju budžet za određenu sumu novca. Ja sam već prošle godine, dakle od 2016. godine, zatražio od načelnika opštine da me pismeno obavijesti da će to oni da izmire i dobio sam obavještenje koje je uredno protokolisano, zavedeno gdje se obavezuje opština da će izmiriti prema udruženju 10.000 maraka za 16. godinu van sredstava predviđenih grantom. U potpisu je naravno načelnik opštine Miljan Aleksić. Ja sam posle toga čitavu 16. godinu molio, tražio, imao sam par susreta i sa načelnikom i sa narodnim poslanikom koji su me ubjeđivali da će oni da učine. I moram da kažem i upravo ovaj radnik koji je bio angažovan je i njihov stranački vojnik, što znači više i njih nije bitno, njima nije bitno da li je njihov stranički vojnik, njima je bitno samo da pokušaju da mene urazume politički, ali naravno preko mene da unesreće 51 dijete i porodice na teritoriju opštine Bileća. Naravno, ja sam, kad sam iscrpio sve te mogućnosti, kad smo došli u bezizlaznu situaciju, ja sam morao, nisam imao drugog izbora, naravno ne rado, veoma teško, ali sam se ipak morao odlučiti i podnio sam tužbu sudu sa dostavljenom dokumentacijom i upravo ovih dana očekujem epilog te prijave. Radmilović smatra i da je sramota što je udruženje Vedar Osmije u istoj ravni sa nekim drugim udruženjima koja postoje samo na papiru, pogotovo što je dnevni centar namijenjen omladini sa poteškoćama u razvoju, koja ne bi imala gdje drugo boraviti osim na ulici. Pored toga, udruženju opština duguje iz prošle godine novac za pripravnički jednog radnika, što je prouzrokovalo dodatne nevolje. Prije ovoga hoću da kažem da je naš dnevni centar se bazirao za okupljanje uglavnom omladine. Omladine iz razloga toga što mala djeca nemamo kapaciteta ni stručnih sposobnosti da prihvatimo na dnevni boravak djecu mlađu od 5-6 godina. A s obzirom da su djeca školskog uzrasta od osnovnog do srednjeg obrazovanja obuhvaćena inkluzivnom nastavom i upravo se najveći problem dešava sa djecom koja prođu tu inkluzivnu nastavu, završe neko srednje obrazovanje i oni ostanu bez ikakvih mogućnosti za bilo kakvim poslom. Upravo tada smo mi razvili mogućnosti da se oni ovdje okupe, da imaju svoju neku radnu okupiranost, da imaju tople prostorije, da imaju raznorazne sadržaje kako bi im život bio ugodan i ugodniji. Radeći ove sve poslove, mi smo već od prošle godine počeli zaostajati upravo zbog problema
finansiranja dodatnog finansiranja radnika koji su nam nametnule službe, opštinske službe, hajde da tako kažem, već smo došli u zaostatak sa finansiranjem, u problem sa i plaćanjem komunalnih usluga, struje, vode, čak i prema poreskoj upravi, tako da svakog dana očekujem kada će to da bude blokirano i zatvoreno. Mi imamo probleme prije svega trenutno, s obzirom da smo imali ove zime, odnosno ovoga januara, ekstremno niske temperature, mogu da kažem i elementarne nepogode, pa nam je grijanje, centralno grijanje koje imamo u prostorijama, popucali su nam od leda nekakvi radijatori, sad se priručno grijemo sa nekim pomoćnim radijatorom, dalje nemamo obezbjeđeno za djecu, nemamo obezbjeđeni topli obrok, odnosno topli obrok je za djecu obezbjeđen tako da oni sami kroz kuhinju našu koju imamo, sami sebi pripreme neku vrstu hrane, jednostavnu vrstu hrane, kroz to imaju da doručkuju, a ujedno i vježbaju vještine kako da pripreme neku hranu, kako da počiste, posluže i sami stiču neke normalne navike kako će da tako isto se ponašaju u svojoj kući. I još želim da kažem da u udruženju radi stalno zaposleno 5 radnika i sa ponosom, nažalost sa ponosom, hoću da kažem da svih 5 radnika su invalidi, odnosno 3 djece sa mentalnim smetnjama i 2 tjelesna invalida. I ovo sa ponosom mogu da istaknem za razliku, nažalost, od ovih današnjih predstavnika vlasti. Svih 5 radnika nisu zaposleni ni po rodbinskoj, ni po stranačkoj, niti po bilo kojoj drugoj liniji. Isključivi uslov dolaska u ovo radno mjesto je bio lični invaliditet. I smatram da sam u tom smislu uspio. Nikakvog razdvajanja u ovom udruženju nije bilo u smislu stranaka, bilo šta. Na ulici smo mi građani, možemo da se predstavimo bilo kako bilo, ali ovdje u prostorijama dnevnog centra mi smo svi građani Bileće i svi mučimo istu muku. Roditelji djece sa posebnim potrebama imaju veliku sigurnost u ovo udruženje, pogotovo što znaju da su njihova djeca sigurna i zaštićena kada su u dnevnom centru, a ne žele ni da pomisle kako bi se osjećali ako bi došlo do njegovog zatvaranja. Bilo bi ne samo meni, nego svim roditeljima bilo mnogo teško, jer oni su se ovdje okupljali, igrali su se, davali im ponekad nešto da pojedu i tako. Sad nemaju uopšte, nemaju smisla da dolaze više ovdje, jer nemaju zašto. Ako misle oni da zatvore centar, to je stvarno više prešlo sve granice, to više nema. Ne znam šta bi, koju bi riječ sad upotrijebio izraz da govorim prema ovom centru ovdje. Ako se ovo zatvori, to je bruka za ovu opštinu i za narod, i za djecu, i za nas roditelje. Ja, otko mislim, otko je ovaj centar ovdje, da nije bio u goroj situaciji nego što je sad. A to što je u goroj situaciji, to je sve kriva ova današnja aktualna vlast. Ova su djeca nekada ovdje dolazila, imali su doručak, imali su da se igraju, imali su po godišnjem bilansu, po rebalansu budžeta opštine preko 35.000, čak i 37. Primali su godišnje i zimnicu. A sad ima 4 mjeseca, nisu im opštine doznačili ništa. Svake su im godine smanjivali ovdje po rebalansu budžeta tako da su spali u to da hoće da zatvore ovaj centar. Ja mislim da je prema ovoj djeci tolika nepravda, da ne kažem i zločin, pretešku riječ, šta je učinila aktuelna vlast. Mislim da bi bruka bilo i za ovu djecu, i za ovaj i za ovaj grad, i za ovu opštinu. Ne apelujem ni na koga posebno, ali ovu aktuelnu vlast, stvarno mislim da ovo je zločin prema ovoj djeci. Ono što je problem Bileće je politička situacija u kojoj načelnik nema podršku skupštinske većine. Predsjednik lokalnog parlamenta smatra da je katastrofa što je prema nacrtu budžeta udruženju Vedar Osmije planirano svega 8.500 maraka i tvrdi da je to zbog nedomaćinskog upravljanja lokalnom zajednicom SNSD-a u prethodnom periodu, kao i prekomjernog zapošljavanja. Slažem se sa vama da je najviše osjećen udruženje djece sa posebnim potrebama Vedar Osmije i tu bi još dodao boračka organizacija koja je granica 70.000 smanjena na 40.000. To je po mom ličnom mišljenju jedna velika katastrofa. I apsolutno kao čovjek i predsjednik Skupštine ne slažem se sa ovim što je donešeno u nacrtu budžeta za 2017. godinu, smanjivanjem ovih grantova. Međutim, moram da naglasim da je smanjenje
došlo upravo zbog onoga što sam govorio i prije neki dan u vašoj izjavi, zbog nedomaćinskog postupanja i rukovođenja opštinom. S obzirom da je došlo do prekomjernog zapošljavanja ljudi u proteklom periodu i da mi danas imamo situaciju da sredstva za lična primanja plus subvencije i grantovi koje se isplaćuju iz budžeta opštine prevazilaze realni budžet. A realni budžet je, moram da naglasim, iznajmljuje se to iz poreskih i neporeskih prihoda. Čak šta više, moram još tu da dodam da sredstva koja dolaze iz hidroelektrane na Trebješnici uopšte, a koja se danas koriste za materijalne troškove i za lična primanja, ne bi trebala da se koriste i troše u te svrhe, već bi ona trebala da služe za razvoj, zapošljavanje, stipendiranje i za infrastrukturu grada. Zato ponavljam na kraju, mislim da je zbog svega ovoga došlo, da su problemi i nastali, ponavljam po ne znam koji put, zbog nedomaćinskog rukovođenja opštinom Bileća i zbog prekomjernog zapošljavanja. Na drugoj strani načelnik opštine Bileća Miljan Aleksić tvrdi da on vodi odgovornu socijalnu politiku, da pomaže svim građanima bez obzira o kome se radi, ali garantuje da dnevni centar neće biti zatvoren. Ono što je interesantno, Aleksić optužuje udruženje Vedar Osmije da se politički obračunava, a u isto vrijeme najavljuje i pomoć i smjene u rukovodstvu udruženja. Pa to je malo duža priča, to ću neđe kad ne bude ovakva situacija, jedan dan dođite pa ću vam sve objasniti, pa kad vidite koliko ja dobivam taj Vedar Osmije kod Bileće, onda ćete reći drugu sliku. A ovo je... koriste u političke svrhe tu kategoriju ljudi koji ne bi smjeli da pomisle da to rade. Sigurno su glas neće, to je sigurno. Evo će li se promijeniti neke stvari i u udruženju, to vjerovatno da hoće, ali ono sigurno se neće glasiti. Posljedica svega ovoga je katastrofalna politička situacija u Bileći, koja je, zahvaljujući onima koji su dobili povjerenje stanovnika tog grada, posljednjih nekoliko mjeseci, nažalost, postala prepoznatljiva samo po ružnim stvarima. I umjesto nadležni da vode računa o svojim građanima, u političkoj borbi koriste se sva sredstva i prizemni udarci, a očigledno da se sve na kraju odražava samo na one koji su u toj priči bukvalno ni krivi ni dužni. I za kraj tema iz Srbije. Dani pred nama pokazat će da li Brisel podržava Prištinu u odlaganju formiranja zajednice srpskih opština prema dogovoru iz Briselskog sporazuma, kaže za naš magazin Milovan Drecun, predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju. Odbor za Kosovo i Metohiju Skupštine Srbije pokazao je da opozicija u Srbiji nije jedinstvena oko pitanja da li treba nastaviti dijalog sa Prištinom. Argument opozicije koja traži prekid pregovora je to što ni 4 godine posle početka pregovora nije formirana zajednica srpskih opština, a to je osnov Briselskog sporazuma. Podsećaju da je rok koji je sama srpska strana postavila bilo Sretenje sredinom februara. Ukoliko do Sretenja 15. februara prištinske vlasti ne budu počele da ispunjavaju svoje obaveze u vezi sa formiranjem zajednice srpskih opština, mi ćemo zajedno sa srpskim predstavnicima sa Kosova i Metohije krenuti u samostalno osnivanje zajednice srpskih opština. To su reči gospodina Marka Đurića, a onda sledeća rečenica također citiram: želim da kažem da će zajednica srpskih opština biti sastavni deo Srbije, kao što je naša južna pokrajina sastavni deo Srbije. Bili smo opozicija i kad je donošen Ustav. Radili smo zajedno s vama na donošenju Ustava, radili bismo i podržali vas da donesete takav zakon. Kada biste imali takav zakon, on bi, znači, morao da se poštuje u Briselu, a mislim da biste onda i vi kao predstavnici građana Srbije koji učestvujete u pregovorima u Briselu mogli da se zaštitite Ustavom i da se zaštitite rešenjima toga zakona koji bi utvrdio suštinsku autonomiju na Kosovu i Metohiji. Pre više od 3 meseca poslanička grupa Dveri tražila je posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije na aktuelnu temu bezbednosne situacije na Kosovu i Metohiji i do dana današnje, kršeći poslovnik o radu Narodne skupštine, takve sednice nema. Ono o čemu mi ovde danas razgovaramo
a što je izuzetno važno i dobro je da se održava ova sednica ovog odbora, treba da bude i plenumska sednica i kompletna Narodna skupština Republike Srbije valjda treba jednom da razgovara o najvažnijem državnom i nacionalnom pitanju, a to je status Kosova i Metohije. Demokratska stranka smatra da dijalog nema alternativu i da treba ponovo tražiti od Brisela da zajednica srpskih opština bude formirana. Ali ni jednoj vladi Republike Srbije, kogod je činio, kakva god koalicija bila, kogod bio predsjednik vlade, neću upućivati literarne sastave o problemu koji bude uhvatila da rešava, a to je dijalog između Beograda i Prištine. Tako rade zaista ljudi koji misle u budućnosti. I to je teško. To je teško zato što to ne vole da čuju birači koji bi glasali za mene, to ne vole da čuju birači koji bi glasali za sve vas i zato je muškarcima teško da budu hrabri pa da prihvate realnost. I zato treba poslati žene da urade taj posao. Ja znam par. Beograd insistira da se zajednica srpskih opština formira, kako je i dogovoreno, naglašava Milovan Drecun, predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju Skupštine Srbije. Konačni dogovor je bio da u implementacionom timu budu dva predstavnika srpskog naroda sa severa i dva predstavnika sa južno od Ibra i da onda u tehničkom dijalogu između gospodina Đurića i gospodina Tahiri da oni daju saglasnost, odnosno zeleno svetlo da se počne s izradom statuta. Umesto toga, sada Priština pokušava da Mustafa da zeleno svetlo za izradu statuta i da se na taj način nekako potpuno zaobiđe Beograd iz daljeg procesa formiranja zajednica srpskih opština. Branimir Stojanović, zamenik premijera u vladi privremenih organa u Prištini, naglašava da srpska strana polako gubi strpljenje i da insistira da sami Srbi formiraju zajednicu srpskih opština, jer je takav dogovor od početka pregovora, a ne prištinski organi, kao što Priština pokušava da urade. Mi želimo da je formiramo onako kako je dogovoreno, ne nekim novim improvizacijama ili nekim novim načinima koji nemaju veze sa onim originalnim dogovorom. Ne želimo da nam se desi ono što se desilo sa nekim ranijim dogovorima i planovima. Sjetićete se da mnogo što iz Ahtisarijevog plana apsolutno nije sprovedeno onako kako je planirano, već je u implementaciji vrlo često mnoga prava su obesmišljena i potpuno izgubila na originalnoj zamisli, originalnom značaju koju su trebali da ima. Mi kao politička elita koja danas učestvuje u sprovođenju jednog dogovora koji je postignut na najvišem političkom nivou, apsolutno nećemo da dozvolimo sebi da nam se tako nešto desi. Insistiramo na svakom slovu koji je postignut i dogovoren u Briselu. Ukoliko u nama traže partnera da uradimo nešto što će biti manje od onog što je dogovoreno u Briselu, onda kucaju na pogrešna vrata. Ta vrata se neće otvoriti i mi na to nećemo pristati. Svoj stav je saopštio i premijer Srbije Aleksandar Vučić nakon izostanka reakcije Brisela na kašnjenje osnivanja zajednice srpskih opština. Tako da mi ćemo da uložimo sve što mi možemo, a od ovih iz sveta ne očekujem ništa, samo nemoj da čujem to da su mnogo zabrinuti i da sve strane nešto smiruju, jer kad to čujem zaboli me glava. Zaboli me glava od njihovih laži i dvostrukih standarda. Eto isto slušam svaki put kad su oni krivi za nepostojanje zajednice srpskih opština na Kosovu, pozivamo obe strane da se nešto smire. Pa šta bre ljudi, mi da se smirimo? 4 godine ima potpisali smo Briselski sporazum, ne date nam zajednicu srpskih opština, mi opet nešto da se smirimo. Šta izmišljate više? A gde ima malo našeg učešća u bilo čemu? E te zlikovce i zločince Srbe, oni su krivci za sve. Tako je priča o vozu došla na sve naslovne strane svih evropskih i svetskih medija, voz nisu ni videli. Slikali ga u Beogradu i sliku iz Beograda objavili svuda. A bio na 70 km od Kosovske Mitrovice. To je priča o tim dvostrukim aršinima, o dvostrukim standardima, a onda se pitaju, a zašto Srbi tako reaguju? Odgovor na pitanje kada će biti formirana zajednica srpskih opština ipak treba da stigne iz Brisela, kažu poznavaoci briselskog sporazuma. Za Crno na belo, BN televizije iz Beograda, Slaviša Vasiljević. Gledali ste informativno-politički magazin BN televizije. Sa novim temama Crno na bijelo, sa vama smo ponovo za 7 dana. Hvala za pažnju i do gledanja.